kao što dolikuje velikim manifestacijama. Drugi Balkan Tekstil sajam otvoren je presecanjem crvene vrpce. To su učinili potpredsednik vlade Srbije i ministar spoljne i unutrašnje trgovine Rasim Ljajić, gradonačelnik Novog Pazara Meho Mahmutović, kao i ambasador Republike Turske u Srbiji Mehmet Kemal Bozaj i direktor Meridian grupe Ouzi Alcin. Nezapamćeno interesovanje vladalo je za Balkan Tekstil sajam, na kojem će se ove godine predstaviti 40 izlagača. U odnosu na prošlu godinu, ove godine se na sajmu predstavljaju i domaći proizvođači. Potpredsednik vlade Republike Srbije Rasim Ljajić istakao je značaj sajma za Novi Pazar, tekstilnu industriju i odnose Srbije i Turske. Naši politički odnosi su dobri. Nažalost, naša ekonomska saradnja bi mogla biti značajno bolja i veća nego što danas jeste. Uprkos tome što smo u 2012. godini ostvarili obim robne razmjene od 480 miliona evra, mi smatramo da postoji potencijal da se ta saradnja značajno uveća, kao što mislimo da obim turskih investicija u Srbiji trebao bi biti značajno veći nego što danas jeste. On je najavio za ovu godinu realizaciju konkretnog projekta kojim se potvrđuje dobra saradnja gradskih vlasti Novog Pazara i naše zemlje sa turskim političkim i privrednim krugovima. Od 2000. godine u Srbiju je investirano u tekstilnoj industriji oko milijardu dolara, ali imajući u vidu da smo samo u prošloj godini ostvarili izvoz od 950 miliona evra, govori o potencijalu ukupne tekstilne industrije i u Srbiji i ovde u Novom Pazaru. U Srbiji već deluju poznate tekstilne kompanije kao što su Benetton, kao što su Falke, Pompea, kao što je Calcedonia, kao što je Mura i imamo jednu veću tursku kompaniju, Jeans Istanbul, koja je otvorila pogon u Leskovcu i koja će ove godine otvoriti i fabriku u Novom Pazaru. Gradonačelnik Novog Pazara, dr. Meho Mahmutović, istakao je da je u naredna tri dana Novi Pazar tekstilna prestonica Balkana. U Novom Pazaru je, dakle, najveći skup tekstilnih proizvođača sa Balkana. Ovo je najmanje što grad Novi Pazar može da ponudi privrednicima iz naše kraja, da dovede direktno u Novi Pazar najveće proizvođače i da privrednici ovde mogu u direktnom kontaktu sa njima da naprave veliki broj poslova od koga će svi imati koristi. Sportsko-sajamska ustanova Pendik će biti organizator još nekoliko drugih velikih sajmova i zato je ova ustanova i pravljena. Želim da svi privrednici iskoriste priliku da ova tri dana upoznaju proizvođače iz Turske i iz drugih država, da sklope što više pozitivnih i dobrih sporazuma i da u narednom periodu još veća saradnja bude između turskih tekstilnih proizvođača i proizvođača iz naše kraja, ali iz cijele zemlje, jer mi smo danas domaćini svih tekstilnih proizvođača iz cijele Srbije. Ambasador Turskoj Republici Srbiji Mehmet Kemal Boza izrazio je zadovoljstvo što Novi Pazar po drugi put uzastopno potvrđuje da zaslužuje status domaćina internacionalne sajamske manifestacije. Kao što ste svedoci, ovaj sajam polako prelazi u neku vrstu tradicije, znači ovo već postaje neka vrsta tradicionalnog skupa. Za početak, na samom startu, ovaj sajam već više nije lokalni sajam, već on polako poprima dimenzije nekog internacionalnog skupa i sajma koji okuplja sve više učesnika sa šireg prostora. Generalni direktor Meridian grupe Ouzi Alcin naglasio je da je prošlogodišnja odlična organizacija sajma preporučila Novi Pazar za nastavak organizacije sajma tekstila u ovom delu Balkana. Novi Pazar bölgesi tekstil sektöründe çok önemli. Pošto je za nas oblast koju predstavlja Novi Pazar i okolina veoma važna i predstavlja se prema Turskoj kao vrlo bitan činilac u tekstilnoj industriji, mi smo također doveli značajne predstavnike iz turske privrede u oblasti tekstila koje će veoma probrane proizvode ponuditi u ovom području. Na drugom Balkan Tekstil sajmu naredna tri dana predstavit će se 27 firmi iz Turske i 8 domaćih. Svi očekuju sticanje novih kontakata, upoznavanje budućih klijenata sa ponudom i uspostavljanje saradnje. Oni su uspeli da objedine ceo proces, znači proces uzgoja pamuka, pravljena od toga prediva i pravljena materijala od samog tog prediva i bojenjeg prediva. Tako da smo mi glavni trenutno na tržištu sa predivima Open End Garden Comp, isto tako i sa bojenim predivima koje služe za proizvodnju čarapa, peškira i tako drugih stvari. Isto tako smo na poljima tekstilne industrije za proizvodnju
posteljina, za proizvodnju majica i to su neki glavni naši asortimani koji su i prepoznatljivi kao naš brend i kao Arikan, tako da nas maltene i svi već prepoznaju po tome. Prvo želimo se da nas vide domaći kupci, znači kupci iz pazara, a onda želimo znači da nas vide ljudi iz Srbije, iz Crne Gore, Bosne. Sajam će trajati do 1. marta i predstavlja jedinstvenu priliku da se Novopazarci kao i brojni gosti upoznaju sa najaktuelnijom ponudom na tržištu tekstilne industrije od repromaterijala do gotovih proizvoda.